čuj, retrogradna politika Milorada Dodika što štiti Ustav. A njihova otimačina je savremen pristup društvenim odnosima, jel? To hoće da nama poruči. Pa onaj nadobudni tamo, onaj Bećirević kaže, ovo je pravo Bosne, gdje piše da je pravo Bosne i Hercegovine? Gdje piše? On izvlače iz toga da, pa čak su ukinuo Dejtonski sporazum i Ustav Bosne i Hercegovine, ukinuo Republiku Bosne i Hercegovine. Rekao, Republika Bosne i Hercegovine sada nastaje da egzistira kao Bosna i Hercegovina, ukida se taj prefiks Republika. U skladu s Ustavom koji je sada napisan. I vi imate člana predsjedništva koji ponaša se antidejtonski, a problem je Milorad Dodik. Milorad Dodik kaže s ovim ljudima ovdje, dirnete nam imovinu. Isto vi ste donijeli odluku o odvajanju, nije Milorad Dodik. Mi ćemo to samo efektuirati ovdje. U toku noći ćemo donijeti odluku o tome. I ako on hoće da to provjere, nas neki izlog. Pitanje imovine, crvena linija, nema razgovora o tome. Ne može se to desavati na nivou parlamenta BiH, neće se desiti. Šta Bakir izbjegao? Pa Bakir sad popunjava svoje praznine i u glavi i u policiji. Prema tome, irelevantno što Bakir Izetbegović kaže da... Dobro, nema konflikta. Što se nas tiče, nema konflikta. A sam ću upozoriti da Dejtonski sporazum u aneksu 1A kaže o vojnim pitanjima da je zabranjen ulazak oružanih formacija jednog entiteta na prostor drugog ako nema dozvole tog entiteta gdje dolazi. Svaki ulazak će se smatrati agresijom, a onak izvod. Kako misle to da pitanje riješi? Mi nećemo ni milimetra nigde ući. Mi nama to ne treba. Mi nismo ti. Ali ako on upo, nam 5 godina prijete s tim. Ja ću vam samo postati ako može. Prije godinu dana, ošta je priča bilo kako u Bosni i Hercegovini ide rat, kako se čeka sam da Putin nazove Milorada Dodika i da ja dam nalog da se sve krene. Tako bilo. Samo malo učite prije godinu dana šta se pričamo. I stalno prizivaju neki sukob. Znači, mi ćemo Republiku Srpsku braniti. Mi nemamo razloga da ratujemo s niskim. Republika Srpska je naš grunt i naše vlasništvo. Bosna i Hercegovina je sastavljena iz entiteta koji se zove Republika Srpska i entiteta koji se zove Federacija. Nama je data prava Dejtona i mi ta prava uzimamo. Šta misli Marfi koji je tamo gradio se kao neki potrčko prije 10 godina ovdje sa svojim frustracijama i svojim lobiranjem za muslimane, to nas ne tiče. Mi jasno kažemo sljedeće, imovina po Ustavu pripada Republici Srpskoj, u Republici Srpskoj. Kao što ona što pripada u Brčko distriktu. Samo da vam kažem koliko je to atak na Republiku Srpsku. Taj isti Ustavni sud, kad je bio u prilici da rješava pitanje kome pripada imovina u Brčko distriktu, utvrdio je da pripada Brčko distriktu. To je ta priča. Dakle, neće se to dešavati, a mi nemamo razloga za rat, mi se ne pripremamo za rat, ali nismo ni ludaci koji gledaju sve oko svijeta, oko sebe, kao da se ništa ne dešava. Veoma je moćno to što je Rej Sulema rekao. I to ga svrstava, izvlači iz pozicije vjerskog vođe u onaj militantnog ličnosti. On je militantan. Čim poziva na oružje, on je militantan. A znamo što znači kod muslimana militantnost. Spoj islama i oružja smo gledali u Siriji. Eto, on to zastupa. On zastupa, ja ne zastupam.